Šta savjetujete sestri, bratu i sestri koji od namaza samo imaju još farzove, a zapustili su iščitavanje Kur'ana, tako da brat ima sigurno godinu dana nije uzeo Kur'an da čita, sve svodi na slušanje kaseta učenja Kur'ana. Šta vi savjetujete takvom bratu i sestri da sada nagradi? Mi znamo da je čovjek ovdje na zemlji u stalnoj borbi sa šejtanom i sa džinima ljudskim i šejtanskim koji ga nastoje odvesti sa pravoga puta. I da čovjek mora nastojati da održi se na istikametu na pravom putu. Inša Allah ta'ala ćemo govoriti ako Bog da je o istikametu. I da mora paziti posebno na namaz. Jer kažu islamski učenjaci da se čovjekov iltizam ili držanje za vjeru vrijednuje prema sunnetima, ne prema farzovima. Nego se vrijednuje prema sunnetima. Ti farz, brate, moraš klanjati. Htio ne htio moraš. Jer ne možeš biti musliman bez toga. Hoćeš biti u krugu muslimana i da selam nazivaš i da ti se selam naziva, moraš klanjati, ne ide drugačije. Pa to je ono prema čemu, ne mjeri se prema tome, znači ne mjeri se prema tome iman, nego se iman vjeruje prema sunnetima, mjeri se prema dobrovoljnim dijelima koja trebaš ili koja ćeš činiti. Jer čovjek koji klanja sunnete, jel može ostaviti farz? Jel logično da ostavi farz? Nije. Čovjek klanja noći namaz. Nepojmljivo je da taj čovjek ostavi podne namaz. To je potpuno nelogično. Ili čovjek klanja ponedjeljak ili posti ponedjeljak i četvrtak, a ne posti Ramazan, prostite. Znači posti dobrovoljni post, bijele dane, ponedjeljak ili četvrtak, a da ne posti Ramazan. To je nemoguće, to je neshvatljivo. Međutim, čovjek koji ostavi sunnete, može li ostaviti farz? Može. To je put ka farzu. Jer nećeš ti prvo ostaviti farz pa onda sunnete, nego prvo ostaviš sunnete pa farz. To je stepenovanje. Pa te šejtan vodi stopu po stopu. Pa te vuče, ali onda kaže čovjek, ali ima hadis da je poslaniku došao čovjek koji je kazao, neću ni dodati ni oduzeti, je li tako? Kaže, šta mi je Allah što naredio? Kaže, 5 namaza. Kaže, neću ni dodati ni oduzeti. Kaže, Allahov poslanik, sallallahu sallam, ako je istinu rekao, ući u džennet. To je tačno, to je tako, tebi sunnet nije obavezan. Nisi obavezan da klanjaš. Ali znaš li da će Allah te barak je od tada na sudnjem danu pogledati u tvoj farz? I šta ne bude dobro da si to nadomjestio dakle? Od sunneta. A ako ne budeš imao odatle nadomjestiš, šta ćeš onda? Pa je čovjeku bolje da ima nešto u zalihi, ako već može imati. A mi znamo kakvi su naši namazi i hal i stanje u kome se nalazimo, pa da je sigurno bolje čovjeku da ima, znači, i sunnete. I da su sunneti u stvari stražar farz namaza koji ga čuvaju. U protivnom, Boga im da će čovjek ostaviti farz, da će početi sa farzovima se igrati. Tako da čovjek ne treba, znači, oko namaza da se igra. Sunneti nisu obavezni, ali pored toga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao onome ko klanja u danu 12 rekata sunneta, to su 2 rekata sabahskog, 4 prije podne i 2 poslije podne, 2 poslije akšama, 2 poslije jacije, da će ući, da će mu Allah šano sagraditi kuću u džennetu. Pa je to sigurno velika odlika čovjeku da ne propusta, znači, sunnete i da u sunneta klanja šta može, jer ta 2 rekata koja klanja sunneta na sudnjem danu bit će mu draža nego i žene, i djeca, i roditelji, i zemlja, i sve što je između nebesa i zemlje. Samo 2 rekata, jedna sežda čovjeku na sudnjem danu će biti draža nego sve što je očima mogao na dunjaluku pregledati i pomisliti da ima. Samo jedna sežda. Pa šta onda mislite na čovjeku koji ostavi toliko seždi i sunneta? Hvala Allahu dželešanu koji je učinio, znači mogućnost da se klanja. Pa ne treba se, znači, igrati s tim, treba čovjek paziti na svoju vjeru, na svoj din. Jer ako se poigra sa nijemetom i blagodati, nakon upute, Boga mi bojati se da Allah dželešanu neće onda čovjeka više uputiti. A što se tiče iščitavanja Kur'ana, to je musibet sličan ome ili većim od njega. Čovjek koji ostavi čitanje Kur'ana je kao prazna, zapaljena, napuštena kuća. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema u njemu ništa. Ko ostavi, znači, učenje Kur'ana. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu nije htio postiti dobrovoljni post, pa kada su ga upitali zbog čega, kaže, ako postim dobrovoljni post ne mogu učiti Kur'an, a učenje Kur'ana mi je draže, kaže, od dobrovoljnog posta. Kaže, šejhul islam Ibn Kajim, postio sam ponedjeljak i četvrtak i postio sam bijele dane. Kaže, pa sam počeo postiti Davudov post, dan postim, dan ne postim. Kaže, a čitao sam, kaže, svaki dan po 5 džuzeva Kur'ana. Kaže, pa sam spao da čitam 2. Ne mogu. Nema snage čovjek. Pa, kaže, ostavio sam post dan za danom i postio kao što sam prije postio i, kaže, nastavio učiti 5 džuzeva. Pa su ljudi voljeli i Selef je volio više
učenje Kur'ana nego dobrovoljni post. I znamo kolika je nagrada za čovjeka koji uči Kur'an. I Kur'an je temelj naše vjere. Kako čovjek da se pripisuje nekom vjerozakoniku, a ne zanima ga, niti ga iščitava, niti ga proučava i slično tome. Sigurno da je to šteta. I znamo koliko nagradu čovjek ima za svaki harf po 10 dobrih dijela. Doće dvojice ljudi na sudnji dan, isto radili, samo jedan čitao više Kur'an. I doće na sudnji dan da će ovaj imati brda dobrih dijela koja neće imati njegov prijatelj. Kada ne bi imali drugog hadisa, osim hadisa o kome poslanik s.a.v. kaže, koga bilježi imam Tirmizi u svome Al-Džamija, da će čovjek doći na sudnji dan i da će mu Allah reći, uči i penji se. Uči i penji se. I bit će tvoje mjesto i tvoja deređa na zadnjem ajetu koga proučiš. Zato imam Al-Hatabi kaže, u džennetu ima 6600 i nešto stepeni. Shodno broj kuranskih ajeta. Jer čovjek koji prouči jedan ajet iće za stepen više. U protivnom bi dvojica, jedan zna za par ajeta više, a drugi manje, bili na istom stepenu, tako? Ali svaki ima svoj stepen. Pa kažu, toliko u džennetu ima stepeni. Pa kako je lahko doći do Allahovog tebarake od tala dženneta i kako nam je dao priliku, a kako se ljudi poigravaju, znači sa tom prilikom i neće da iskoriste. Ako znamo predaju koju je poslanik s.a.v. kaže da će čovjek na sudnjem danu poželjeti da mu se njegovo meso sa kliještima odvajalo od kostiju, da samo dobije stepene koje su dobili njegova braća. Sve bi trpio na dunjaluku. Da ga prepole na dva dijela, samo da dobijem te stepene, kada vidi ljepote koje su date. Pa ne treba čovjek tražiti da mu niko odvaja meso od njegovih kostiju. Evo puta i način se zarade ti stepeni. No međutim, ponekad je li čovjek upadne u futur i u nemar i u gaflet, pa ostavi ono što je dobro i što je vrijedno, znači treba čovjek se pokajati, Allahom vratiti, nastojati što može više, da se druži sa braćom muslimanima koji uče puno Kur'an. I kako mi je drago kada čujem od brata muslimana, kaže, otišao sam kod brata u zijaret, posjetu, kaže, pa smo večerali i tako, i kaže, hajmo sada učiti Kur'an. Kako je to lijepa osobina, kako je to lijepo svojstvo i kako je to lijepo iskorištavanje vremena. Jer sjediti, pričati, praznu priču ganjati, nema toga koristi. Hajmo učiti Kur'an, sigurno da je u tome hajr i da je veliko dobro, pa neka čovjek nastoji da iskoristi ganimet, plijen koji mu je Allah dao dok ima priliku.